Radnici preduzeća Mofas iz Istočnog Sarajeva okupili su se u krugu fabrike kako bi još jednom upozorili na tešku situaciju u kojoj se nalaze. Od vlade Republike Srpske dobili su novo obećanje u koja, poučeni ranim iskustvom, previše ne veruju. Sa više informacija iz Istočnog Sarajeva javlja se naša koleginica Biljana Orašanin. Biljo. Kapija Mofasa pod ključem je skoro 3 mjeseca, isto toliko radnicima kasne plate. Iako uslovi za rad preduzeća postoje, vlasnici zahtijevaju stečaj. Slika je to preduzeća koje je vlada Republike Srpske prije 6 godina osnovala sa privatnim investitorima iz Tešnja i Njemačke. Radnicima, čija je sudbina neizvjesna, vlada je obećala pomoć u koju oni puno ne vjeruju. Radnicima preduzeća Mofas bit će isplaćene zaostale plate kao i dugovanja iz bivšeg Famosa. Zaključak je vlade Republike Srpske usvojen prošle sedmice. Tim zaključkom resorna ministarstva se obavezuju da u što skorije vrijeme obezbijede sredstva za povezivanje radnog staža koji godinama nije uplaćivan. Slična obećanja o isplati zaostalih dugovanja radnici godinama slušaju, a da li su sada povjerovali u njih? S obzirom da je vlada donijela već neki zaključak krajem maja, i do današnjih dana nisu ništa uradili, upravo danas smo se i okupili ovdje. Znači, želimo i molimo ih da u što skorije vrijeme ispoštuju svoje zaključke. Situacija je alarmantna. Imamo informacije neke trenutno da je vlada, da pokušava nešto da nam pomogne, ali nama se žuri. Mi to ne možemo u nedogled čekati više, to je krajnje vrijeme da se riješi. Ovdje nas ima 70 ljudi koji trenutno bez posla, ne možemo da plaćamo naše dadžbine, naše, jeli, plati treba struja, voda, djeca trebaju u školu da idu, mi to moramo riješiti. Zahtjevi radnika su jasni, žele da se vrate na posao jer, kako kažu, sigurno tržište za dijelove koje proizvode postoji, iako je fabrika pod ključem, narudžbe i dalje pristižu. Međutim, većinski vlasnici zahtijevaju pokretanje stečaja. Mi ćemo uskoro pokrenuti to pred Okružnim privrednim sudom u Sarajevu, a kako će teći aktivnosti, ima zakonom određena vremena u kojima se sve mora odraditi. U zaključku vlade Republike Srpske navodi se da očekuje od većinskih vlasnika adekvatnu reakciju kada je riječ o nastavku proizvodnje i opstanku preduzeća. Ipak radnici žele da se i nadležni ozbiljnije uključe u ovaj problem, te da razgovaraju sa privatnim vlasnicima i pronađu rješenje za spas fabrike. Nade da će se vratiti na posao sve manje imaju. Ja bih samo volio da mi se kaže koja je to firma u stečaju protestala. Znači, predstavnik sam sindikata metalaca i rudara Sarajevsko-Romanijske regije i ne znam da je jedna firma koja je otišla u stečaj proradila i procvjetala. Gašenjem jedne od rijetkih fabrika koja radi na području Istočnog Sarajeva preko 60 radnika bi ostalo na ulici, a metalska industrija na području regije bila bi potpuno uništena. Radnici strahuju da će se to i desiti jer osim obećanja, konkretan plan za spas preduzeća nadležni nemaju.